Vesnić mogao bi da bude prvi šampion na kružnim stazama u jednoj evropskoj seriji pod patronatom Svetske automobilske federacije. Očekuje ga šampionat Centralne Evrope u Slovačkoj. Trenutno naš sportista ima 6 pobjeda i 6 pol pozicija, u isto toliko nastupa. Zbog toga je samo uveren i maksimalno spreman, tvrdi da ide na pobjedu. Ono što ja znam i što sam video da mi odgovara, staza je veoma brza, brze konfiguracije, brzih krivina. Mislim da će mi posao biti nešto lakši nego što je bilo na prethodnoj trci u Panoni i Ringu, da je dosta staza bila sporija i nije odgovarala mom automobilu koji teže prenosi snagu na točkove nego što to radi moj glavni konkurent sa Lotusa. Slovakija Ring jedna je od najdužih staza u Evropi i iznosi 6 km. Radi se o pravom autodromu gdje vozi vozači Formula 1. Vesnić je dodao da očekuje jaku konkurenciju, pa samim tim i lep i kvalitetan šampionat.